Sinagoga u Subotici je sagrađena 1902. godine u stilu secesije sa kitnjastim ukrasima koji se zasnivaju na mađarskim narodnim motivima. Sinagoga je 1974. godine proglašena za spomenik kulture. Sveobuhvatna rekonstrukcija sinagoge počela je 2004. godine. Prvi veći radovi na rekonstrukciji objekta započeti su pre 30 godina kada se zarotirala velika kupola. Nakon te popravke do današnjeg dana je prošlo praktično skoro 30 godina i mislimo da je sinagoga napokon dobila neko svoje pravo mesto koje treba da ima u Subotici kao simbol grada, pre svega, kao verski objekat, a isto tako i kao deo nekog građevinskog kulturnog nasljeđa ovog dela Evrope, odnosno čitave Evrope. U Međuopštinskom zavodu za zaštitu spomenika kažu da radovi teku predviđenom dinamikom. Kada se završe radovi na južnoj strani objekta, počeće na severnoj strani koje gleda ka muzeju. Sad je mali zastoj zbog trenutne vremenske situacije, hladnoća ove koja je bila, ubrzo će se nastaviti, radimo kupolu i radimo ovu stranu, južni deo fasade, znači to do apoteke, tako da ide svojim tokom i upravo su predstavnici izvođača radova baš svoj moment došli u zavod, pa neki detalji se rade i aktivnosti radne i tako dalje. Do 2016. godine sinagogi bi se mogla vratiti osnovna funkcija. Kada objekat bude kompletno završen, imaće pored verske kulturno-edukativnu ulogu. Kao i do sada, turisti će moći da je obilaze.